Oko 200 karatista, školaraca, učenika od 1. do 9. razreda sa područja regije Doboj okupilo se u sportskoj dvorani u Stanarima kako bi odmjerili snage u vještinama koje godinama izučavaju. Prvo školsko karate takmičenje organizovao je karate klub Sloga Hemofarm iz Doboja u saradnji sa prijateljskim klubovima iz Broda i Teslića. Naime, nakon što je prema odluci Međunarodnog olimpijskog komiteta karate ušao u olimpijski program na igrama u Tokiju 2020. godine, ovo takmičenje je u stvari jedan od zadataka koje su naložile Svjetska i Balkanska karate federacija, a na klubovima, odnosno regionalnim karate savezima, je da ovakva školska takmičenja provedu u djelo. Od preškolskog prvog i do devetog razreda, a škola znači učestvuje ukupno 16 osnovnih škola i jedna preškolska ustanova, a ima negdje oko 210 takmičara, znači od tih najmlađih pa do devetog razreda. Domaćin takmičenje je karate sekcija Stanari koja postoji i uspješno obučava mlade karatiste već 3 godine. Imamo 20 članova, nastupali smo i na međunarodnim i na domaćim takmičenjima, osvajajući dobre rezultate, da ne pretjerujem sa, da ne kažem odlične. Danas organizovali smo prvo školsko takmičenje ovdje u Stanarima, ovo je drugi put da organizujemo karate takmičenje, prošle godine smo imali regionalno takmičenje. Danas je prijavljeno oko 200 takmičara iz 16 osnovnih škola. Ja se nadam da će sve proteći lijepo jer to su nam obezbijedili naši organizatori, to jest naša sekcija sa našom dječicom. Pomogla nam je opština Stanari, oni su nam sa finansijskim sredstvima pomogli. Ovakva takmičenja, pored osnovnog zadatka koji imaju, a to je promocija sporta i zdravog života, najviše obraduju mališane, sportiste kojima je ovo prilika da, sportski rečeno, odmjere snage, ali prije svega da se lijepo druže i stiču nova prijateljstva. Nikola Mitrić, 4.2, osnovna škola Milan Rakić, Rudanska. Koliko ti dugo treniraš karate? 1 godinu. Kako ti se sviđa? Dobro, nije. Kako ti se odlučuje za karate? Pa... Svidio mi se sport. Idemo prvo takmičenje. Drugo. Ja se zovem Uroš Milivojević, idem u drugi razred osnovne škole Desanka Maksimović i mnogo, mnogo volim karate. A zašto mnogo, mnogo voliš karate? Pa eto, to je meni baš super sport. Dobro, a koliko dugo treniraš karate? Pa već 2 godine. Ja se zovem Ivana Stanković, idem u osnovnu školu Desanka Maksimović. U Stanare? U Stanare. I 4. razred. Koliko ti dugo treniraš karate? 2 godine. Kako se sviđa? Meni ovaj sport odličan. Takmičenje je obuhvatilo 16 škola i jednu predškolsku ustanovu, a karate klubu Sloga su u organizaciji pomogli karate klub Polet Brod i karate klub Tigar iz Teslića.